Investicioni forum projekta Masiv Stara planina održan je u subotu 12. aprila na Staroj planini u istoimenom hotelu. Cilj ovog projekta je promocija turističkih potencijala Stare planine i regiona jugoistočne Srbije. On je rezultat prekogranične saradnje Elektronskog fakulteta u Nišu i Internacionalne poslovne škole u Bugarskoj kao glavnog partnera i deo je programa prekogranične saradnje Bugarska-Srbija koji se finansira iz pretpristupnih fondova Evropske unije. U ime opštine Svrljig prezentaciji su prisustvovali predsednik opštine Milija Miletić, zamenik predsednika opštine Ljubiša Stojković i direktor Centra za turizam, kulturu i sport Zoran Gavrilović. Njihov zadatak bio je da prisutnima na forumu predstave turističke potencijale opštine Svrljig sa akcentom na povezivanje ovih destinacija sa Babinim zubom, odnosno Starom planinom. Predsednik opštine Svrljig Milija Miletić i direktor Centra za turizam, kulturu i sport Zoran Gavrilović upoznali su prisutne sa značajnim turističkim destinacijama u našoj opštini, koje mogu biti zanimljive turistima koji putuju ka Staroj planini. Položaj Svrljiga u odnosu na Staru planinu je veoma dobar i može predstavljati dobru priliku za razvoj turizma i ekonomski napredak Svrljiga, rečeno je na forumu.